Danas je u Srebreniku ispred Doma zdravlja Srebrenik upriličeno svečano otvaranje spomen obilježja uposlenicima Doma zdravlja, medicinara Bege Kešetovića i vozača saniteta Jasmina Sofića i Naila Bijelića, koji su u periodu od 1992. do 1995. godine izgubili živote izvršavajući svoje radne zadatke. Ovoj ceremoniji uz članove porodica poginulih prisustvovali su ministar za boračka pitanja TK, predstavnici gradske vlasti Srebrenika, Udruženja privrednika grada Srebrenika te uposlenici Doma zdravlja Srebrenik i drugi gosti. Ministarstvo za boračka pitanja TK u značajnoj mjeri učestvovalo je u finansiranju i izgradnji ovog spomen obilježja, a kako je rekao ministar Blagojević, ovo je jedan od projekata koje je pomenuto ministarstvo sa zadovoljstvom prihvatilo da finansira. Pošto sam ja isto na jedan negativan i loš način prošao tu 92. 95. 5 puta se ranjavan, od toga 2 puta malo ozbiljnije i bio sam čest gost zdravstvenih institucija i dugujem veliku zahvalnost prema zdravstvenim radnicima i zato mi je bilo jako drago kad se Dom zdravlja i boračka organizacija Odgor kad se obratili ministarstvu da im se pomogne oko izgradnje ovog spomenika. Prisutnima se obratio i Sulejman Hercegovac, predstavnik privrednika grada Srebrenika. Mi smo u ovom periodu dali nešto Domu zdravlja i dobili smo i u toku rata i poslije rata, a očekujemo i u nama će imati saradnika da dalju saradnju naprijedimo i da nivo zdravstvene zaštite podignemo, da naši građani kad naiđu ovdje kažu svaka vam čast, organizovali ste se i direktori, odnosno menadžmentu Doma zdravlja, da to bude ovako jedna nagrada, ali od građana, ne da mi pričamo kako radimo. Prigodnim riječima prisutnima se obratio i svim učesnicima u ovom projektu zahvalio vršilac dužnosti gradonačelnika dr. Nermin Tursić. Hvala vam doktori, cijenim vašu profesiju, vašu odanost, vašu borbu za zdravlje, za spašavanje života i vašu žrtvu kako ratnu, tako posebno mirnodopsku. Bili ste heroji, takvi i ostanite. Hvala. Kao i direktorica Doma zdravlja Azra Imširović. Želim da se zahvalim svim uposlenicima javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Srebrenik na izuzetnoj saradnji i podršci u mom dosadašnjem radu, kao i svim članovima mog menadžmenta. Hvala vam. Adnan Bijelić, koordinator na realizaciji radova na spomenutom projektu, zahvalio se menadžmentu Doma zdravlja Srebrenik kao i privrednicima na saradnji i učešću u brojnim projektima, a jedan od njih je i spomen obilježje ispred Doma zdravlja. Hvala menadžmentu trenutnom i hvala naravno i menadžmentu prošlom. Ja moram spomenuti da pored Sulje Hercega i Adema Musića bio i tu i Kemal Aletić ispred privrednika, također moram spomenuti doktora Ibrahima Zukića i Enesa Šarevića s kojima smo svakodnevno sarađivali i evo danas možemo da vidimo rezultate toga. Ja neću puno dužiti, hvala privrednicima što su cijelo vrijeme bili tu, mislim da nije bilo njihove organizovanosti, da teško bi gradska uprava i Dom zdravlja odgovorili zadatku vrijeme korone, a evo danas imamo rezultat ovdje. Ovom prilikom dodijeljene su i zahvalnice pojedincima i kolektivima koji su doprinijeli izgradnji spomen obilježja, opremanja zgrade i samog Doma zdravlja Srebrenik, ali i drugih značajnih projekata na području grada Srebrenika. Nakon ceremonije otvaranja ovog spomen obilježja svi prisutni imali su priliku pogledati prostorije nove zgrade Doma zdravlja Srebrenik, u kojem će uskoro biti smještena služba hitne medicinske pomoći, odjel fizijatrije i uprava javne zdravstvene ustanove Doma zdravlja Srebrenik.